Drago mi je da i ostali građani na prostoru Bosne i Hercegovine prepoznaju program Stranke demokratske akcije, vjeruju u njega i na takav način žele da učestvuju u političkom životu, rešavajući probleme oni koji se nalazi pred građanima Trebinja i drugih prostora. Ovi predstojeći opštinski izbori u Bosni i Hercegovini po Stranku demokratske akcije kao i druge političke subjekte su zaista jako bitni. Ja bih rekao da su oni toliko bitni isto kao da su raspisani vanredni izbori u Bosni i Hercegovini za sve nivoje vlasti, jer je ovo prilika da građani na predstojećim opštinskim izborima pokažu da li podržavaju ovakvu politiku kako je pokrenuo drug Zlatko Lagundža i SDP jednom bahatom, neodgovornom politikom željeći da dominira, rekao, političkom scenom, nemajući takav jedan demokratski sluh da ako nemate nadpolovičnu većinu u vlasti, onda morate dijeliti vlast, a kada dijelite nešto, onda morate imati razumijevanje i sluha da treba sjedati i dogovarati se. Ovo je prilika da građani ili podrže takvu politiku ili osude takvu politiku, a po ovim našim istraživanjima koje vrše određene agencije, Stranka demokratske akcije izuzetno dobro stoji i mi ćemo, ako Bog da, zadržati taj nivo najjače političke stranke u Bosni i Hercegovini i zadržati poziciju najvećeg broja načelnika na prostoru Bosne i Hercegovine. Mi nismo željeli da dođe do ovakvih kompliciranih, nepoželjnih sukoba na toj razini između SDP-a i SDA. Vi znate da je došlo do problema, kako su kazali, ne usvajanja budžeta bez podrške poslanika i Stranke demokratske akcije. Međutim, to je samo bio jedna tačka, da kažemo, vrh ledenog brijega i prije toga smo znali da postoje određene dogovori između SDP-a i SBB-a da se Stranka demokratske akcije istisne iz vlasti i mi bismo prihvatili kao svaka demokratska stranka da se to uradilo na jedan demokratski način u skladu sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine, u skladu sa Ustavom države Bosne i Hercegovine, u skladu sa Ustavom kantona i u skladu sa poslovnicima o radu skupština ovih razina vlasti. Ali svjedocite da se krenulo takvom jednom bahatom politikom da čak ministri i Stranke demokratske akcije nije im bilo dozvoljeno vrlo često da prisustvuju u skupštinama kad se raspravljalo oko njihovih razrješenja. Nisu ispoštovani rokovi koji su obavezni kad se zakazuju takve skupštine i mi smo jednostavno bili prinuđeni da principijelno ispoštujemo i tražimo se ispoštuje Ustav, poslovnici i kao što se svjedoci dobili smo mnoge presude na Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine i pokazalo se da takav nivo vođenja, bahatog vođenja politike, pokazalo se da i građani u državi Bosne i Hercegovine ne žele podržati takvu politiku i takve političare. Ovo govorim iz razloga da budete i vi na neki način informisani o što kažemo iz prve ruke, jer nakon ovih općinskih izbora Stranka demokratske akcije će vratiti se u poziciju i na nivou države Bosne i Hercegovine u punom kapacitetu, u Federacije Bosne i Hercegovine i svakako, evo, kao što se svjedoci, vratiti se na poziciju u vladama kantona Sarajevo, Tuzla, Zeničko-Dobojskog kantona, Unsko-Sanskog kantona i voditi politiku onako kako mi to, rekao bih, najbolje znamo. Naša politika, politika Stranke demokratske akcije je korak po koraka stalo naprijed. Mi želimo da vodimo jednu realnu politiku, politiku koja će biti prihvatljiva za sve građane i konstitutivne narode u Bosni i Hercegovini, politiku koja će nailaziti na razumijevanje od općinskog, kantonalnog, federalnog, entitetskog i državnog nivoa i politiku onako kako je trasirao rahmetli predsjednik Alija Izetbegović. Vi znate da
je upravo prvi predsjednik stranke Demokratske akcije pokrenuo pitanje pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine, pitanje konstitutivnosti naroda na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Mnogi tada, kada je pokrenuta ta inicijativa pred Ustavnim sudom, su smatrali da je to propala inicijativa, da ta inicijativa neće naići na razumijevanje, ali Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio je presudu i omogućio ono što je potpuno razumno i u svim demokratskim zemljama, da kažemo, nerazumno da neko na jednom prostoru ne bude konstitutivan, odnosno Ustavni sud je Bosne i Hercegovine presudio da su Bošnjaci i Hrvati konstitutivan narod na prostoru Republike Srpske, a da su Srbi konstitutivan narod na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine. I mi to vrlo često kažemo, rahmetli Alija Izetbegović se izborio za konstitutivnost Bošnjaka i Hrvata na prostoru entiteta Republika Srpska i za konstitutivnost Srba na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine. Znamo, nažalost, da je jedan broj domaćih sudija u Ustavnom sudu bio protiv takve odluke, bio je pod snažnim pritiskom političkih stranaka iz kojih su vrlo često imali pritisak i uticaj, ali većina je donijela tu presudu i pokazalo se da je ona jako dobra i pokazalo se da na njoj treba dalje raditi, uspostavljati da se svi osjećamo potpuno jednaki od opštinskog, kantonalnog, entitetskog i državnog nivoa. Kad u pitanju Trebinje, vi ste ovdje pred jednom, rekao bih, jako teškim zadatkom. Već jedan mandat je iza nas kada stranka Demokratske akcije nije bila parlamentarna politička stranka u Trebinju. Mi smo pokušali da, kao što sam rekao u početku, ponudimo listu da jedan značajan broj Trebinjaca ovdje da podršku takvoj listi, da stranka Demokratske akcije bude parlamentarna ovdje u Trebinju. U procesu povratka već unazad jedno 4-5 godina mi imamo dva problema. Jedan problem je ovo što ste čuli, zakonska regulativa, ono što se u nekom vremenskom periodu doneseni značajan broj zakona na nivou kantona i entiteta koji su destimulativno djelovali na povratak, gdje se pogotovo mlađoj populaciji sa djecom školskog uzrasta neki način obezrabrivalo da se vrate. To je jedan problem na kojim treba raditi od kantona, entiteta i države, a drugi problem je da iz godine u godinu je sve manje financijskih sredstava koja su namijenjena za proces povratka. Nekada su i općinski budžeti imali značajna sredstva za povratak, danas je to vrlo često vrlo jedna beznačajna svota, a pogotovo kantoni u Federaciji Bosne i Hercegovine su imali velika sredstva koja su bila namijenjena za povratak. Samo kanton Sarajevo imao unazad nekih 4-5 godina blizu 10 miliona maraka namijenjen za povratak, a danas je to negdje oko milion i pol. Tuzlanski kanton također je imao nekad oko 6 miliona namijenjen za povratak, danas je to negdje oko 2 miliona. Zeničko-dobojski kanton gotovo da i nema takve stavke i drži se da je proces povratka završeno pitanje. Držim da zaista i ja nastojim u svim govorima, kako sa domaćim, tako i sa međunarodnim faktorima, da kažem da proces povratka nije završen, našto ne ako smo nekoga vratili, rekonstruisali u popravni stambeni objekat i ostavili ga tu da, rekao bi, bivstvuje, preživljava i tako dalje. Nije riješeno pitanje povratka ako se čovjek vratio u Trebinje, Nevesinje, a da nema pitanje, ono što kažemo, ekonomsko jačanje povratičke populacije. Mi držimo da u dva pravca treba posebno raditi u ovom periodu, bar od nekih 10 godina kada je u pitanju proces povratka, a to je da se mora povesti računa o onim ljudima koji se vratili, kako, na koji način rješavaju probleme sa kojima se susreću i kako one koji se nisu vratili ohrabriti da se vrate. I vi ste sami svjedoci kao i ja da imate ljudi koji su se zadržali na prostoru jednog entiteta,
nije bitno kojeg, da li nam prostor entiteta Republika Srpska ili Federacija Bosne i Hercegovine, a u mjestu gdje su živjeli do 1992. godine imaju na desetine duluma zemlje, a ovdje negdje ili na prostor federacije su prinuđeni da žive na nekih 500 kvadrata. Uz jedan ozbiljan projekat u pogledu, evo da kažemo, kroz poljoprivredno jačanje povratičke populacije, oni koji razmišljaju u tom pravcu, bi se moglo ohrabriti ljude da se jednostavno odluče na proces povratka. Naročito oni koji se našli u zemljama Zapadne Evrope. Gore se zna i vidjeli su šta znači imati imanje na desetine duluma zemlje, šta se može na takvom imanju postići, i jako je bitno da ljudi ne prodaju svoja imanja, da ljudi vjeruju u dolazak, da kažemo, u puno kapacitetu vladavine zakona i mogućnosti rada i življenja od svog rada i truda, i u tom pravcu po meni treba se kretati. Znači, jedan projekat oko onih koji se vratili, tu žive, i drugi oko onih koji imaju mogućnosti da uz određena financijska sredstva projekte pokrenu određene, da kažemo, da li poljoprivredne ili privredne subjekte. Vi ste također mogli čuti da preko sredstava informisanja da je član predsjedništva Bosne i Hercegovine gospodin Bakir Izetbegović, nakon što smo imali nekoliko sastanaka i sesija, rasprave oko kako na koji način, rekao bih, malo modificirati pitanje razmatranja povratka, i kada smo rekli da povratak treba posmatrati kao ekonomsko pitanje, on ne smije više biti samo socijalno pitanje, nego povratak treba posmatrati kao ekonomsko pitanje, i u povratak se mora investirati u one osobe koje su sposobnije i koji mogu da pokrenu određene biznise za sebe, za svoju porodicu i za svoje okruženje.